Beograd je središte kulture, umetnosti i sporta Srbije. U našem gradu se nalazi oko 1000 sportskih objekata, koji su opremljeni za gotovo sve aktuelne sportove na svim nivoima takmičenja. Jedan od najboljih sportskih centara je sigurno Vizura na Novom Beogradu. Centar se prostire na više od 3000 metara kvadratnih. U svom sastavu centar ima profesionalnu odbojkašku, odnosno košarkašku halu, sa teretanom u kojoj svakodnevno treniraju sportisti. Naravno, pored glavnog terena, Vizura sadrži i zatvoren bazen sa svojom školom plivanja, koje trenutno ima preko 100 članova. Pored odbojkaške dvorane, Vizurin kompleks raspolaže i novim modernim balonom za mali fudbal, kao i školom fudbala. Vizurin balon sa veštačkom travom naše odbojkašice koriste za kondicione treninge, a deca za razna štafetna takmičenja. Od zabavnih, dopunskih sadržaja tu se nalaze kafe-pizzerija sa prelepom otvorenom baštom. U okviru kompleksa Vizura nalazi se dizajn hotel New Belgrade sa 4 zvezdice. Hotel ima 14 soba različitog tipa i modernog enterijera. Vizura raspolaže svojom infrastrukturom i u Zemunu, gde se nalaze dve odbojkaško-košarkaške sale, bazen i teretana. A tu je i hotel City Kod Garni Vizura sa 4 zvezdice, koji će zadovoljiti potrebe svakog gosta. Sadržaji poput wellness spa centra sa saunom i bazenom služe za opuštanje sportista. Sportski centar Vizura je sagrađen 2003. godine, od kada je i osnovan odbojkaški klub Vizura. Odbojkaški klub Vizura poslednjih 5 godina, kažem, u srpskoj odbojci predstavlja alfu i omegu. S tim u vezi, znači, moram da naglasim da smo poslednje 4, a i ovo je 5. godina za redom, prvaci u gotovo svim mlađim kategorijama, prvaci Beograda i prvaci države. Poslednje godine je i seniorska ekipa uspela da osvoji titulu. 2 godine za redom smo osvajači Superkupa i ove godine po prvi put u istoriji kluba smo osvojili kup. Klub koji je za poslednjih 5-6 godina iznjedrio na desetine reprezentativki u svim nacionalnim selekcijama i od prošle godine, svi dobro znate, Tijanu Bošković, koja je zablistala na seniorskom svjetskom prvenstvu, a na juniorskom evropskom prvenstvu da smo uzeli zlato, bila MVP. I prosto odbojkaška Srbija je počela da zahteva i da traži od jednog takvog organizovanog kluba da ima i svoj prvi najveći međunarodni kamp u odbojci. Odbojkaški klub Vizura se za vrlo kratko vreme popeo na sam vrh odbojke u Srbiji, a sada krupnim koracima gazi ka uspesima u Evropi. Put na kome Vizura stvara prave zvezde poput Tijane Bošković sada je otvoren za sve vas koji volite i trenirate odbojku. Zato ovog leta imate jedinstvenu priliku da se dokažete u kampu najboljih, u Vizurinom kampu šampiona. Profesionalni Vizurin odbojkaški kamp traje 10 dana u 2 različita perioda. Otvoren je za svu decu uzrasta od 7 do 18 godina. Struktuiran je na osnovu sportskog godišta, odnosno uzrasta i odbojkaškog predznanja. Treninzi će se odvijati 2 puta dnevno u trajanju od sat i 30 minuta. Stručni rad u kampu biće osmišljen od strane Vizurinih trenera, koji su doprineli da se naša Vizura danas nalazi na prvom mestu, kako sa prvim timom, tako već duži period i u svim mlađim kategorijama. Na kampu će se usavršavati svi elementi odbojkaške igre. Trenirat će se 2 puta dnevno u grupama do 15 devojčica. Mislim da će ovo biti pun pogodak i pozivamo sve zainteresovane da se jave i da dođu na kamp, gde ćemo sa kolegama iz kluba i mnogim drugim kolegama iz ostalih klubova pokušati da doprinesemo razvoju i
usavršavanju svih sportista koji budu na kampu. Promoteri kampa biće poznate ličnosti iz naše i svetske odbojke i družit će se sa vama na Vizurinom kampu. Tu će biti i Vizurine zvezde, poput Tijane Bošković i Slađane Mirković, Sare Lozo, Ljiljane Ranković, Maje Aleksić, Bianke Buše i ostalih članica prvog tima. Naravno, neizostavan deo kampa je i onaj zabavni, druženje, kao i obilasci zanimljivih turističkih destinacija u Beogradu, kao što su Kalemegdan, Dunavski kej, Zološki vrt, Ada Ciganlija i sl. Sigurna sam da će ovaj kamp ponuditi odlične uslove kako za treniranje i sticanje novih znanja, tako i za druženje. I ne sumnjam da će svi koji dođu na kamp biti zadovoljni i dolaziti narednih godina. Ja sam Tijana Bošković. Dođite na naš kamp zbog ljubavi prema sportu, želje za napretkom i druženja koje će vam biti nezaboravno. Ja sam Slađana Mirković. Ja sam Ljiljana Ranković. Vidimo se. Dođite na naš kamp, budite sa timom stručnjaka i steknite nova znanja i iskustva. Ja sam Maja Savić i vidimo se. Trenirajte odbojku, to je kolektivan sport i samim tim ćete razviti sportski duh. Mnogo toga ćete proći zajedno, upoznat ćete dosta novih drugara, a naš kamp je pravo mesto za napredovanje, druženje i formiranje novih prijateljstva. Očekujemo vas da se družimo i treniramo zajedno. Dobrodošli u sportski centar Vizura na Novom Beogradu.